Prijeve za upis na osnovne studije u Visokoj školi za obrazovanje vaspitača u Pirotu su do 26. septembra, kada će biti polaganje prijemnog ispita. Konkursni rok za upis na osnovne studije je krenuo. Dakle, kandidati koji bi želeli da upišu našu školu mogu da dođu svakoga dana, da se informišu šta im je potrebno od dokumentacije, da se informišu oko uslova upisa. Novina jeste da ove godine mogu da upišu visoke škole učenici koji su završili trogodišnje obrazovanje, trogodišnju srednju školu. Uslovi upisa su, kao i uvek, znači da polažu proveru muzičkih i proveru govornih sposobnosti i naravno da polože test iz srpskog jezika i književnosti i test iz opšte informisanosti i kulture. Upis na specijalističke studije počinje 17. septembra i trajeće do 25. septembra, kada će biti polaganje testa znanja. Za upis na specijalističke studije ima mesta za 55 studenata. A što se tiče konkursnog roka za upis studenata na specijalističke strukovne studije, odnosno na program vaspitača koordinatora za modelovanje integrisanog kurikulama, to kao i svake godine se traži 55 studenata. Kandidati su naši završeni studenti, znači studenti koji su završili visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača. Uslovi upisa su to jedino što polažu, znači test znanja iz metodičko-pedagoških i psiholoških nauka. To će biti 25. septembra i već sledećeg dana će biti preliminarna rang lista, a njihovo prijavljivanje traje od 17. septembra do 1. oktobra, je ceo u stvari konkurs, 1. oktobra ih upisujemo, završavamo sa ovim konkursom. Zainteresovani studenti mogu da se informišu na sajtu ove visokoškolske ustanove, kao i lično u prostorijama škole svakog radnog dana od 9 do 13 sati. Studenti i budući studenti Visoke škole strukovnih studija koji nisu iz Pirota imaju mogućnost smeštaja u dom učenika u Mlekarskoj školi u Pirotu.